Bivša takmičarka reality zadruga Dalila Dragojević uživa nakon obnovljene saradnje sa Pink televizijom u novom voditeljskom poslu. Nakon pripreme za novo izdanje emisije na Red televiziji, snimala se u šminkernici ružičaste televizije, a u kadru se našao još jedan povratnik. Riječ je o Srđanu Predojeviću, koji je nedavno se vratio na TV Pink, gde vodi jutarnji program. Dragojevićeva je pozirala sveže našminkana dok je njen kolega Srđan bio u procesu pripreme. Podsjetimo, Dalila Dragojević je nedavno napustila Hype televiziju i obnovila saradnju sa bračnim parom Mitrović. S druge strane, Srđan Predojević se nakon dužeg vremena vratio na ružičastu televiziju kao zamena koleginici Irini Vukotić.